Kao što znate, i sami smo osjetili prije nekoliko dana zemljotres, dok samo na nekoliko stotina kilometara od nas je bio itekako jak zemljotres. Spominje se da je prije možda oko otprilike 60. godina, tako nešto se drugi ili 63. u Makedoniji bio strašan zemljotres. Kažu, taj zemljotres je faktički poravnao Skoplje. To je bilo nešto oko 6,9 stepeni, a ovo je u Albaniji, kažu, 6,4, 6,5. Znači, ovaj je bio strašan i težak. Najjači zemljotres u savremeno vrijeme koje je izmeren jeste 9,5. Bio je u Indiji, pa onda u Japanu također sličan tome. To su zemljotresi koji razaraju, koji uništavaju. Imaju zemljotresi koje ljudi nisu uspjeli da izmere. Kažu, zbog čega nisu uspjeli da izmere, jer niko nije ostao živ da bi prenio šta se dogodilo. Priča čovjek isto u Albaniji, kaže, krenuo sam da bežim, pa sam odjednom shvatio da nema bežanja. Seo sam i vidio sam koliko sam nemoćan. Kaže, ne mogu da pobegnem, ja krenem ono zemljotres, nemam kut, i samo sam seo, faktički sedni, gotovo, završeno. Čekaj smrt. Drugi dan kaže, grebli smo se ja i majka, ko će prvi da se do kopa vrati? Zaboravila majka na sina, aj sine, ti uvijek majka daje prijednost detetu, znači imu kad je gusto u ovakvim situacijama, svako na svakog zaboravi. Sjetite se sudnjeg dana gdje kaže Allah smantala, svako će na svakog zaboraviti. Niti će roditelj gledat dijete, niti će dijete gledat roditelja, niti će čovjek gledat ženu, ni žena čovjeka, niti brat brata, nema ništa, ne poznajemo se tamo. Tamo se nećemo poznat dok se ne završi suđenje. E to je ta situacija kad dođe gust, i na ovom svijetu mi smo to mnogo puta vidjeli. I znamo kako je, zaboravi svako na svakog. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala također opisuje, kad naiđu zemljotresi pred sudnji dan, ti opasni, strašni zemljotresi, ta će dojilja svoje dijete, bacite, pazite, majka drži dijete, ona ne da ga, ne znam ti za koje pare. I šta sve, ali kad dođe taj strah, kaže, ona će ga ostaviti, ne interesuje više to dijete. Subhanallah, pazite, Karun je bio za vrijeme faraona živeo, Musov narod, u Musovom narodu, pa je bio jedan od najbogatijih ljudi koji je postojao. Kaže, možda na svijetu nije imao bogatiji čovjek od njega, taj Karun. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, fehasefna bihi wa bidarihi al-ard, pa smo otvorili zemlju, pa je upao i on i njegova kuća i sve što ima u zemlju, više ga nikad niko nije našao. Oholnik, uzoholio se, ja imam, odjednom nemaš ništa, ni tebe više nema, ni te... završena ti je priča. Ostalo je samo da se prepričava do sudnjeg dana šta mu se dogodilo i kakav je bio. Sve uništeno.